Vraćamo se na igru. Nakon ispitivanja sjevnuo je kontra napad željezničara. Bulen Bišćević daje loptu kao David Beckham, a Bešlija u stilu Rajana Giggsa bježi pored dva igrača Sarajeva i to je 1-0. Naravno, oduševljenje na južnoj tribini. Prevariti Netua, ali zato ponovo dolazi do lopte Zeba u sredini, a Dijelović, evo šanse, Bešlija, gol! Gol, gol, gol! Mirsad Bešlija, 1-0, vodi željezničara, 60. minut. Popović, evo Zebe, Savić, ponovo Bešlija, sada i on šutira, 3-0 za Želju, pobjerajte Mirsada Bešliju sa nekih 25 metara u lijevi ugao golmana Lučića, 56. minuta. Želja vodi 3-0, sjajnim golom Mirsada Bešlije. Stativu Zeba. Suraka! Tačnije, Mirsad Bešli. Sjajan šut sa nekih 15 metara, čini mi se. A ovo mogu samo pravi majstori. Ovo mogu samo pravi majstori. Mirsad Bešlija dovodi željezničar u vodstvo 2-0. Pogledajmo još jednom. Majstorski. Je došao do lopte. Vidimo sada Bešlija šutira. Kakav pogodak Mirsada Bešlije. Dva prelijepa gola željezničara.